za Đorđa Jovanovića koji se ubaci u kazneni prostor domaćeg tima. Jovanović, povratna lopta, Luka Milunović pokušava, interveniše u toj situaciji Drezgić, ali Krajišnik osvaja loptu, šutira sa distance i na kraju Belić reaguje na pravi način. Tako da se nadamo da će biti ovde dosta dobrih i lepih poteza. Evo Đorđa Jovanovića. Jovanović na drugu stranu, šansa je za Radnički. Na kraju ipak lopta je prohujela kroz kazneni prostor domaćeg tima. Luka Milunović je bio blizu mesta da zakači tu loptu. Nova dubinska lopta pred kazneni prostor. Traži se tamo Đorđe Jovanović, ali trči Serafimović, gubi duel. Jovanović umalo da vrati tu loptu do Vidovića i dalje traje gužva u 16-tercu domaćeg sastava. Novi centar šut za Luku Milunovića. Međutim, ide ta lopta van terena. Problemi novi za Brđane. Dakle, Đorđe Jovanović zapažen u ovih zanimljivo tokom leta. Klub koji će po svemu sudeći predstavljati našu zemlju u kvalifikacijama za neki od Evrokupova. Centar šut Rogana, šansa je za Brđane i to je gol. 1-0, 15. minut utakmice, Luka Stojanović. Luka Stojanović dovodi svoj tim u vojstvo od 1-0. Centar šut Viktora Rogana. Na pravo mesto našao se iskusni vezista ekipe sa Banovog Brda koji postiže Kragujevčana, tako da ostaje i dalje 1-0, 18. minut utakmice. Đorđe Jovanović je ponovo pas u sredinu za Luku Milunovića. Šansa je za Radnički. Vidović i 1-1. 1-1, 18. minut utakmice. Dobra kontra gostujućeg tima. I eto, pogotka u mreži domaćina. Gol postiže kapiten Kragujevčana Vidović. Sjajna kontra, velike zasluge ponovo pripadaju Đorđu Jovanoviću. Raspoložen je mladi napadač ekipe iz Kragujevca na ovom duelu. U Bačkoj Topoli nema golova, 0-0, TSC i dalje ima dva boda prednosti u odnosu na ekipu Čukaričkog. Šansa je na drugoj strani i odmah gol, 2-1 za domaćina, ponovo Luka Stojanović. Dakle, ne znam da li je prošlo 15 sekundi, domaćina ponovo stiče prednost. Rekoh, bit će ovo zanimljiva utakmica na Banovom Brdu. Tri pogotka u prvih 20 minuta. Luka Stojanović, novi gol u dresu Čukaričkog i domaćin vodi sa 2-1. Još jednom Sisoko. Odličan potez Luke Stojanovića. Lučić se namešta. Luka Stojanović, šanse za Čukarički i bit će penal. Biće penal. Dobra akcija domaćina i čak žuti karton. Dakle, 35. minut utakmice, dobra akcija domaćeg tima. Glavni akteri Vladimir Lučić i Luka Stojanović. Ovaj drugi ušao u kazneni prostor i kada se očekivalo da po treći put matira golmana Lekovića, šansa za Docića. Marko Docić ili Leković. Marko Docić, kratak zalet, šut i brani Leković. Brani Leković, ostaje i dalje 2-1. Stojan Leković je pročitao gdje će kapitena Brđana uputiti šut. Novi centar šut, interveniše Mitrović. Sada Lučić prihvata loptu. Ispred njega je tamo Ponjević. Centar šut, interveniše Miličić. Ponovo prete Brđani. Luka Stojanović bio je izblokiran. Aut je za domaćina Đorđe Ivanović. Đorđe Ivanović. Luka Stojanović. Ponovo Drezgić. Paska Roganu. Centar šut desnog beka Brđana. Sisoko je proleteo tamo. Nije uspio da zahvati tu loptu. Pardon, Badamosi. Dobar centar šut, ko zna koji put, Viktora Rogana. Pas za Luku Milunovića. Krajišnik. I dalje Krajišnik. Čeka loptu Đorđe Jovanović ovamo u 16-tercu. Evo šanse za Luku Milunovića. Pokušao je sa 3-4 metra. Iskusni napadač Kragujevčana. Hvata se za glavu. Svestan je i on da je propustio veliku šansu da izjednače rezultat u finišu prvog poluvremena. Treći minut nadoknade, još minut nade i za jedne i za druge da mogu do groze gol
Lekovića i Belića ide Badamosi, šansa je za Brđane, ali interveniše ovde Mitrović, izbacio loptu van terena. Iskusni Mila Mitrović, onda Tošić, ispred njega Krajišnik, loptu dobija Docić, pas u prostor, trči tamo Badamosi, šansa je za Čukarički, Badamosi i dalje, ali uspeva ovde, čini mi se Miličić da zaustavi tu loptu, Badamosi je uspeo da prevari golmana Lekovića, onda je šutirao, ali otišao i suviše iskosa ulevo. Pokušat će Brđani da otkupe taj njegov ugovor. Zadovoljni su njegovim izdanjima ove sezone. Badamosi postigao 11 golova, Đorđe Ivanović pokušava, Leković interveniše, šanse za Docića i na kraju ipak lopta leti daleko od okvira gola. Još jedan nalet, par dobrih napada domaćina u nastavku dugo. Vraća do Sisoka, Docić, Tošić, centar šut levom nogom, dobro nabačena lopta i na kraju ne baš spretna reakcija, čini mi se, Tomovića, ali na njegovu sreću i sreću njegovih saigrača lopni liniji Dima kod domaćina. Luka Milunović je predvodi novi napad svoje ekipe, pa onda Malić, ide Malić zapažen na tom levom boku i dalje Luka Malić, centar šut, interveniše Belić u posljednjem trenutku. Bio je to dobar centar šut za Đorđa Jovanovića. Hvatilo se tamo za glavu Đorđe Jovanović, moglo je to da bude opasno po gol domaćina. Sada situacija na drugoj strani, Đorđe Ivanović, duel 1-1, lomi svog rivala, Ivanović pokušava sa distance i na kraju prihvata Stojan Leković. Ređaju se šanse. Stevanović vraća do igrača iz zadnje linije. Šanse za Radnički. Luka Zorić, velika šansa i umalo da kazni ovu grešku Drezgića. Bila je to poklon lopta za Luku Zorića. Ipak se na kraju nije snašao omaleni vezista gostujućeg, dolaze da osete kako to izgleda u Superligi Srbije. Ne imaju što veću minutažu, greši sada Mitrović, evo Docića, Docića, Lučić, šansa je i na kraju brani Leković, pokušava tu Docić ponovo, interveniše Tomović, druga šansa za Lučića, Tošić u sredinu, Docić. Sada su se igrači gostujućeg tima postavili na svoje pozicije. Mirno privode ovu utakmicu kraju, ali šansa da se možda reši pitanje pobednika prevremena. Pokušaj sa distance ovde rezerviste Miladinovića. Šutirao je među Pehara za treće mesto. Nema vremena za izjave, pošto žurimo na novi stadion. Janjuš svira kraj ovog duela. Čukarički je, dakle, savladao Radnički iz Kragujevca sa 2-1 i osvojio treće mesto na tabeli šampionata Mozart Beta Super Lige Srbije.